Preškolska ustanova Rado svoju delatnost normalno obavlja s obzirom da među decom nema zaraženih COVID-19. U ovu ustanovu svakodnevno dolazi preko 220 dece, što je 40% upisanih članova. Tokom zimskog raspusta dva objekta u Surduku i Novim Banovcima neće raditi. Predškolski uzrast beleži najveću dolaznost, oko 50%, a jaslen uzrast je u nešto manjem broju, do 10% u dolaznost je dece u tim grupama. To znači da te grupe imaju oko 5 do 6 dece, negde i 2 dece po grupi. Samim tim smo ispoštovali i operativni plan koji se odnosi na to da radi ustanova u ograničenom kapacitetu. Rano vreme vrtića od 6 do 17 časova. Centralni objekat nalazi se u Banovcima Dunav, pored kojeg postoji još 8 identičnih objekata širom Podunavlja. U susret novogodišnjim praznicima ustanova Radost pripremila je brojna iznenađenja za svoje najmlađe članove. Kod nas će Deda Mraz doći, zahvaljujući saradnji sa našom lokalnom zajednicom, uz pomoć donatora za svu decu koja su upisana u predškolsku ustanovu Radost. Od sledeće nedelje, od utorka do petka, će biti dodeljeni paketići svakom detetu, tako da i tu smo organizovali dnevno kako će koja grupa dolaziti i dobijati novogodišnji paketić, tako da će Deda Mraz posetiti naš vrtić. Kao i svake godine, deca su pripremila čestitke i novogodišnje ukrase. Uz pomoć vaspitača spremaju se i pozorišne predstave koje će biti prikazane na video BIM-u za svaku grupu pojedinačno.